Koncertna sezona muzičkog centra nastavljena je atraktivnim nastupom naše najnagrađivanije pijanistkinje Rite Kinke i Marije Đukić, također eminentne umetnice, koje su u prepunoj sali Prve Kragujevačke gimnazije izvele pijanistički recital Dame sviraju Chopina. Reč je o koncertu Odjeci Chopin Festa koji je upravo održan 11. put u Beogradu. Beogradski Chopin Fest je internacionalna kulturno-obrazovna manifestacija koju organizuje umetničko udruženje Kreativa u saradnji s ambasadom Republike Poljske. Beogradski Chopin Fest populariše klasičnu muziku predstavljajući stvaralaštvo jednog od najvećih kompozitora Frederika Chopina. Okuplja muzičku omladinu i predstavnike struke, stručnu muzičku javnost, eminentne goste iz inostranstva, domaći izvođače, ljubitelje muzike. U Kragujevcu Jesenji tonovi, najistaknutijeg predstavnika poljske muzičke umetnosti i jednog od najznačajnijih pijanista i kompozitora svih vremena, Chopina. Nastupile su prve dame srpske muzičke scene. Marija Đukić, skoro 4 decenije umetničkog rada, obeležava pedagoški rad na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, bogata izvođačka karijera, a svojevremeno kao mlada pijanistkinja usavršavala se u Francuskoj, Švajcarskoj i Rusiji. Jedan od najuspešnijih koncerata sa Chopinovim delima izvela je u Velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine povodom 200. godišnjice od rođenja kompozitora pod pokroviteljstvom ambasade Poljske. Sarađivala je sa Beogradskom filharmonijom, simfonijskim orkestrom RTS-a. Ove godine je održan 11. Chopin Fest, tako da manifestacija evo traje već toliko godina i svake godine postoji posebno veče za predstavljanje mladih umetnika, tako je bilo i ove godine, svakako vrlo značajno, znači oni sami sviraju, upoznaju se sa publikom, sa novim programima, publika se upoznaje sa njima, ovo im je svakako jedan podsticaj još dalje da sviraju i da rade, tako da je to svakako veoma, veoma značajno i lepo. Sudeći prema programu i vašem nastupu, sigurno će biti veliko interesovanje, ali da se malo vratimo unazad u prošlost kada ste vi bili početnik. Upravo pričamo da ostanemo i dalje kod te teme, kod mladih izvođača. Koliko je vama bilo bitno da imate na početku tada karijere i šta je bilo najvažnije, taj dobar zamah kada su nastupi u pitanju? Najvažnije je bilo da se što više svira. Ja isto smatram i svojim studentima govorim da je najbitnije svirati što više raznovrsne programe, svuda gde se može, sa raznim drugim umetnicama i u kamernim ansamblima i solistički. Prosto čovek na taj način napreduje, svira sve bolje, svira sve intenzivnije i mislim da je to najbitnije, apsolutno. Kakva je saradnja sa Kragujevačkim muzičkim centrom, sa našim gradom? Da li je, dobro, korona je mnogo toga usporila, ali kako vi sarađujete sa našim gradom? Pa, vaš grad ima stvarno izuzetnu scenu i izuzetne umetnike. Kod mene je nekoliko vaših studenata studiralo, tako da poznajem, ja sam ovde svirala nekoliko puta. Nadam se da će saradnja ići dalje u dobrom smeru, kao do sada. I evo da zaokružimo sa neizbežnim i neizostavnim Chopinom. Prosto uvek kada je na programu, bilo gde na planeti, to je nešto što je najprihvatljivije i za publiku i za izvođača. Koliko je vama to, evo sada da kažemo, punih iskustva, ali i zadovoljstvo i dalje posle toliko decenije? Ja najviše volim da sviram Chopina. Mislim da je to definitivno nešto u čemu se ja najbolje nalazim. A Chopinova muzika je svakako veoma, veoma prijemčiva i ljudi, oni koji se ne bave ozbiljnom muzikom, vole da čuju Chopinovu muziku. Tako da je to zaista zadovoljstvo i svirati i slušati. Rita Kinka i zvanično je umetnik sa najvećim brojem učešća na pijanističkim takmičenjima širom sveta i nosilac najvećeg broja nagrada. Bogata pijanistička karijera Rite Kinke obuhvata preko 800 recitala i nastupa sa orkestrima širom sveta. Dobitnica je niza međunarodnih priznanja, svojevremeno se usavršavala u Njujorku na prestižnom konzervatorijumu Juilliard u klasi Đerđa Šandora. Prva je dobitnica godišnje nagrade Evropskog parlamenta za ženu Evrope, koja se dodeljuje najboljem evropskom izvođaču klasične muzike u Briselu 1991. godine, ali je također i ponela nagradu kao najperspektivnija mlada umetnica na međunarodnom takmičenju Kraljica Elizabeta. Veliko izvođačko iskustvo prati specifičan stil sviranja, pun sugestivnosti i senzibiliteta i odabrana dela najzahtevnijeg klavirskog repertoara. Predaje na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Bila je predsjednica Umetničkog saveta Novi Sad 2021. za Evropsku prestonicu kulture.
Koncertna sezona Univerzitetske galerije nastavljena je nastupom Aratos Trija koji čine Katarina Popović violina, Mihajlo Samoran klarinet i Vanja Šćepanović pijanista. Oni su pred kragujevačkom publikom izveli dela srpskih kompozitora, a kamernoj muzičkoj javnosti poznati su kao promoteri domaćih mladih kompozitora, kao i umetnici koji neumorno rade na decentralizaciji muzičke scene izvan Beograda. Aratos Trio se bavi umetničkim istraživanjem i izvođenjem repertoara za klarinetski trio sa posebnim fokusom na muziku 20. i 21. veka. Posebnu pažnju posvećuju delima domaćih autora, sarađuju sa savremenim kompozitorima. Mi kao trio nastojimo da promovišemo domaću muziku, muziku srpskih kompozitora, tako da veoma često izvodimo domaći repertoar i zavisno od stila komponovanja tehnika, različito je prihvaćena kod publike. Mi smo se večeras opredelili za dela Svetlane Maksimović, Svetislava Božića, potom izvešćemo delo Isidore Žebeljan, Ane Gnjatović premijerno, koja je eto napisala delo za nas. Ono je nekako najmodernije i izvešćemo Dejana Despića, jednu staru pesmu i igru. Vi se bavite i promocijom, da tako kažemo, mladih srpskih autora, sada savremenih. Kakvi su naši mladi kompozitori sada naspram svetskih? Pa, ima također jako, jako dobrih kompozitora u mlađe generacije, da tako kažem, tako da dela koja su nastala za Aratos Trio su vrlo atraktivna, ali su i tako različita. U sadašnjem radu za nas su napisali dela Marko Kovač, Stanko Simić i evo večeras Ana Gnjatović. Ove godine ansambl se predstavi u Kulturnom centru Srbije u Parizu. Pored mnogobrojnih nastupa pred domaćom publikom, nastupali su i na muzičkim festivalima u inostranstvu. Naziv Trija je nastao još 2014. godine kad smo osnovali ansambl, a opredelili smo se za taj naziv tako što smo u tom trenutku izvodili delo Igora Stravinskog, gde jedan poslednji stav nosi, sinonima naslov. Tako da je to bio povod za nastanak naziva Trija. Kakva su vaše iskustva sa festivalima? Sa festivalima? Pa uglavnom dobra iskustva imamo. Nastupali smo na festivalima u Italiji i tu nosimo baš onako pozitivne iskustva. Koncerti su bili dobro posećeni i odziv publike bio vrlo, vrlo pozitivan i, tako da kažem, prijemčivi smo publici. Kao već ostvareni profesionalni muzičari, Mihajlo Samoran, Vanja Šćepanović i Katarina Popović završili su doktorske akademske studije kamerne muzike na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Projekte Aratos Trija prepoznaje i podržava Ministarstvo kulture i informisanja. Prateći svoj moto, muzika pripada svima, ansambl konstantno radi na decentralizaciji srpske muzičke scene, te su posebno ponosni na održane koncerte u manjim gradovima Srbije. Mi smo se trudili toku prethodnog našeg rada da nekako pratimo taj trend decentralizacije muzičkih dešavanja, pa smo i mi imali jedan mali koncertni ciklus koji smo nazvali Četiri strane sveta, koji smo održali u novembru prošle godine. I trudili smo se da to bude nekako u manjim sredinama i pošlo nam je za rukom, stvarno bilo je tu isto odziva publike, program je bio iako većinom moderan, naišao je na dobar odziv. Trudimo se uvek zapravo kad biramo program da dela budu komunikativna, uprko svoj kompleksnosti koju ona nosi. Od svog nastanka Aratos Trio je predstavio domaćoj publici više desetina premijernih dela, čime se pozicionirao kao inovativan ansambl na srpskoj muzičkoj sceni. Kroz saradnju sa srpskim kompozitorima i istraživanja mogućnosti dopunjavanja repertoara, nastalo je više novih kompozicija pisanih upravo za Aratos Trio.